Ministarstvo poljoprivrede, poljoprivredna inspekcija, broj izvršenih kontrola za izvršeni period 83, doneta su 3 rešenja i podnete su 4 krivične prijave. U ovom periodu rađena je kontrola na eksploataciji mineralnih sirovina sa obradivog poljoprivrednog zemljišta, pravni osnov za korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, kontrolu cilju utvrđivanja da li je investiciono ulaganje na poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini realizovano u skladu sa dinamikom iz elaborata, kontrolu ostvarivanja podsticajnih sredstava u stočarstvu i poljoprivredi. Zbog utvrđenih nepravilnosti obustavljena je isplata podsticajnih sredstava u iznosu od 1.264.122 dinara. I podnete su 4 krivične prijave.